U okviru ove međunarodne akcije realizovaće se i akcija Speed Marathon, koja se takođe sprovodi na svim evropskim putevima, tokom koje će biti merena brzina na najvažnijim putnim pravcima neprekidno u trajanju od 24 časa od 18. aprila u 6 časova do 19. aprila u 6 časova. U tom periodu biće angažovani svi raspoloživi uređaji za merenje brzine, dodaju MUP-u i u saopštenju podsjećaju vozače da se na deonici autoputa Šid Šimanovci meri prosečna brzina kretanja vozila. Nijedan ljudski život ne vredi toga da stignete negde 10 ili 15 minuta ranije, skinite nogu sa gasa i nemojte ulaziti u rizično preticanje. Tokom prošlogodišnje akcije Speed Marathon za 24 časa na evropskim putima otkriveno je ukupno 151.073 prekršaja prekoračenja brzine, od čega u Srbiji otkriveno 2.895 prekršaja. Svako zaustavljanje zbog brzina imaće i kontrolu vezivanja pojaseva na svim sedištima, ali alkotest bez obzira na doba dana, tako da možete platiti i 3 prekršaja ili ako ste preterali sa pićem, završiti u zatvoru. Smatram da je bezrazumno trošiti ljudske živote i povređivati međusobno ljude samo time što ćemo dozvoliti da neko koristi alkohol za vreme vožnje. Analize pokazuju da svaki treći saobraćajni prekršaj u Srbiji je prekoračenje dozvoljene brzine kretanja vozila. Istovremeno, neprilagođena brzina javlja se kao uticajni faktor u gotovo polovini saobraćajnih nezgoda u kojima ima poginulih.